Uroš Mijalković je sa reprezentacijom Srbije osvojio bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu karateu. Bronzano odličje naši momci izborili su pošto su u repesažu pobedili Azerbejdžan. U reprezentaciji Srbije, pored Mijalkovića, bili su i Slobodan Bitević, Stefan Joksić, Dejan Cvrkota, Nikola Jovanović, Vladimir Brežanović i Deros Anastasios. U pojedinačnoj konkurenciji Uroš Mijalković plasirao se među 8 najboljih u Evropi. Ja sam jako srećen zbog ove medalje. Karate jeste individualni sport, ali sama, da kažem, ta ekipa i ekipni susret i reprezentacija imaju neku posebnu težinu, tako da bih pre svega htio da se zahvalim mojoj ekipi. To su momci i koji su zajedno sa mnom došli do ovog velikog rezultata. Mogu da kažem slobodno, ovo je pomlađen sastav reprezentacije sa mnogo ozbiljnim ekipama i mnogo jačim ekipama nismo uspevali da dođemo do ovog rezultata. Takođe, zahvalio bih se selektoru što me selektovao. Mijalković je zahvalio na podršci gradu Pirotu i karate klubu Proleter. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić čestitao je Urošu na postignutom uspehu. Zaželeo bih još puno uspeha i takvih medalja, mada samo sportisti znaju koliko je teško doći do takmičenja, a kamoli da preskočite neke faze takmičenja i osvojite medalje. Sa druge strane, veliki rad koji Uroš ima već više godina se isplatio, a i veliko poverenje koje je imao i od strane trenera i od grada. Želim mu zaista još puno uspeha i želim da se mnogo dečaka i devojčica ugledaju na njega. Uroš Mijalković nastavlja pripreme za predstojeća takmičenja. Želja mu je da u timu Srbije nastupi i na olimpijskim igrama.